smo ovdje ispred projekta Nemačke razvojne saradnje koji se zove Inkluzija Roma i drugih marginalizovanih grupa u Srbiji. Kolega Miloš i kolega Miodrag su također kolege u projektu i zapravo nas troje dolazimo ispred komponente koja se bavi podsticanjem zapošljavanja Roma i drugih marginalizovanih grupa. Projekat je onako dosta veliki, odnosno sada već četiri komponente u okviru projekta su aktivne, dakle radi se i na institucionalnom nivou, na nivou donošenja politika, jačanja kapaciteta naših partnera u ovoj saradnji da mogu da implementiraju strategiju za inkluziju Roma i drugih marginalizovanih grupa. Također sprovodi se u okviru druge komponente i aktivnosti na temu antidiskriminacije. A kažem, u okviru ove naše treće komponente sprovodimo aktivnosti za podsticanje zapošljavanja Roma, Romkinja, takođe jako bitna ciljna grupa su i povratnici, povratnice po sporazumu o readmisiji, dakle iz zemalja Evropske unije. I zapravo u okviru te naše neke treće komponente mi sprovodimo neke mere koje GIZ u ranijim projektima već poprobao, testirao i to su glavne mere koje se tiču zapošljavanja osetljivih grupa. Spominjali smo već koja nam je ciljna grupa sad u fokusu, dakle pričamo o Romi i Romkinje, pričamo o povratnici i povratnice, ali također kao inkluzivni projekat uključujemo i druge grupe, dakle koje su na tržištu rada teško zapošljive. Ja ću vam ukratko također reći još o tome koje konkretne mere sprovodimo, ostavit ću i kolegi Miodragu također da vam ispričam sve u jednom javnom pozivu koji ćemo uskoro objaviti. Dakle, mere koje sprovodimo u okviru projekta tiču se uglavnom podrške za zapošljavanje pre, recimo, stručnih obuka i sličnih aktivnosti i nakon toga podrške direktnim zapošljavanjem. U tom smislu sarađujemo sa organizacijama civilnog društva, to su uglavnom romske nevladine organizacije, kao što su Udruženje romskih studenata u Nišu, Novom Sadu, i oni su nam nekde prva instanca kako dolazimo do korisnika, kako ih informišemo, kako zapravo predstavljamo sve ono što im pružamo od konkretnih mjera u projektu. Sljedeća, da kažem, tačka u podršci zapošljavanju su konkretne mjere za zapošljavanje. Tu smo negde pratili sve ono što radi, da kažem, nacionalna služba, kao jedan od naših također partnera u projektu. I tu smo fokusirani na mere stručnih obuka. Govorimo o obukama za potrebe tržišta rada, dakle gdje nemamo direktno među sa poslodavcima. I tu smo fokusirani također na ono što zapravo naši korisnici izražavaju kao želju da pokađaju. Ali drugi jako važan segment stručnih obuka jesu obuke za poznate poslodavce. U prethodnom nekom periodu smo mi započeli nekoliko saradnje. Realizovali smo saradnju sa kompanijom Continental iz Subotice, 22 ljudi je prošlo stručnu obuku, također se 17 zaposlilo nakon same obuke. Sarađivali smo sa kompanijom Balkan iz Niša, sa kompanijom Sajter iz Beograda, u toku je također priprema saradnje sa tri kompanije iz Kovina. I, kažem, ovaj segment direktne saradnje sa poslodavcima je nama jako važan. Iz razloga što kroz ovu meru zapravo obezbeđujemo najbolji i najstabilniji vid zaposlenja za našu ciljnu grupu. Negde znate i upoznate se svi zapravo koliko je i Romima i Romkinjama i drugim teško zapošljenim kategorijama teško i da zapravo steknu neke kvalifikacije, neko znanje i veštine koje su im potrebne da bi se zaposlili. Tako da u saradnji sa poslodavcima mi negde smo i do sada ostvarili najbolje rezultate i najdugoročnije rezultate. U smislu jednog stabilnog zaposlenja, stabilne plate, svih onih drugih beneficija koje to zaposlenje sa sobom nosi. U nekom narednom periodu taj vid saradnje će nam biti jako važan. Zato smo i danas ovdje, mi smo pre dve, tri nedelje već bili na sastanku sa gradom Pirotom, koji je jedan zapravo od izabranih gradova i opština koji u okviru projekta podržavamo u sprovođenju strategije za socijalno uključivanje Roma i Romkinja. Tako da smo zapravo i mi izrazili želju i molbu i zahvaljujemo se izuzetnom gradu na ovoj prilici da se danas sastanemo sa vama, da vidimo zapravo koje su potrebe u gradu Pirotu. Ja sam spominjala da smo mi u prethodnom periodu kroz drugi GIZ-ov projekat već sarađivali sa brojnim gradovima, opštinama, poslodavcima, ali zapravo u Pirotu još uvijek nismo imali priliku da sarađujemo direktno,
Tako da nam je bilo važno da saznamo koje su potrebe lokalnog tržišta rada, kako malih, tako i velikih i srednjih preduzeća, koji su to profili koji su traženi, dakle gde, u kom smeru mi možemo da se orijentišemo kao projekt. Mi ćemo u narednom periodu nastojati da pružimo što većem broju lica iz Pirota, ali i drugih gradova i opština u projektu, zapravo mogućnost da steknu ta dodatna znanja, veštine, kvalifikacije, da mogu brže i lakše da se zaposle. Tu nam je, kažem, s druge strane jako važno ono što možemo da čujemo od strane privrede, koji su potrebni profili, kakav vid zaposlenja je u pitanju, koliko zapravo možda imaju iskustva u radu sa ovim dokvalifikacijama, prekvalifikacijama i slično osetljivih grupa i dakle tu smo da pružimo tu jednu sveobuhvatnu podršku.